i na novoj lokaciji u Vranju. Dom zdravlja VIP Medical, najsavremeniji dijagnostički centar u regionu. Sve na jednom mestu. Magnetna rezonanca Philips, 1,5 Tesla, Philips multislajsni skener, digitalni rengen, digitalni mamograf, ultrazvuk, specijalistički pregledi, kompletna laboratorija. Na ulazu u Vranje preko puta Alfa Plama, pored Eko Pumpe, 017 444 444. Dom zdravlja VIP Medical. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković potpisao je sa Ministarstvom privrede ugovor o izvođenju radova na rekonstrukciji Kosovske ulice u Vranju. Prema njegovim rečima, radi se o veoma frekventnoj deonici od mosta kod vrtića do skretanja prema industrijskoj zoni u Bunuševcu u ukupnoj dužini od 1300 metara. Ukupna vrednost radova iznosi 52 miliona dinara sa PDV-om. Jednaki iznos od po 26 miliona izdvajaju i grad Vranje i Ministarstvo privrede. Radovi na rekonstrukciji Kosovske ulice počinju već u narednih nekoliko nedelja, a rok za završetak radova je 90 kalendarskih dana, rekao je gradonačelnik. Predškolska ustanova Naše dete u periodu od 13. do 17. juna organizuje manifestaciju Dečiji dani, u okviru koje će biti organizovane različite aktivnosti u čast predškolaca budućih prvaka. Program počinje u ponedeljak 13. juna kada je planirana poseta predškolaca školama. Dan kasnije, u utorak, u terminima od 10. i 12. sati u pozorištu Bora Stanković, za predškolce će biti izvedena predstava Mačak u čizmama. U sredu 15. juna na šetalištu u centru grada od 17. sati planira su aktivnosti pod nazivom Ulica Dečije radosti, gde će biti promovisan rad predškolske ustanove i organizovana zajednička igra dece, roditelja i vaspitača. Centralna priredba pod nazivom Muzika je put do sreće biće održana u četvrtak 16. juna u pozorištu Bora Stankovića početkom od 18 sati. Manifestacija se završava defileom i nastupom predškolaca na gradskom stadionu u petak 17. juna. Prema poslednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije na COVID-19 testirano je 98 osoba sa teritorije Pčinjskog okruga. Analize su pokazale da su tri lica pozitivne na koronavirus, dva iz Vranja i jedno iz Surdulice. Inače, u COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljena su 34 pregleda, od toga 27 prvih. Takođe, urađeno je 28 antigenskih testova, od kojih su dva pozitivna na COVID-19. U maloj sali Skupštine grada održana je konstitutivna sednica organizacionog odbora manifestacije Vranjsko sportsko leto 2022. Usvojen je i preliminarni program ove manifestacije. Kako je planirano, bit će organizovani brojni turniri u malom fudbalu, igre na vodi, seoske igre, sportska nadmetanja u školama, kao i takmičenja u odbojci i basketu. Fudbalski klub Radnik predstavio je novi stručni štab na čelu sa Aleksandrom Lintom i činom prozivke igrača započeo pripreme za predstojeće takmičenje. Igračima se obratio predsednik kluba Stanislav Tončev, čestitao na dobrim rezultatima u prethodnoj godini, poželeo uspeha u novoj i rekao da u predstojećoj sezoni želi da se napravi jedan korak više, tada je u tom cilju doveden trener koji u prošloj sezoni vodio klub koji je bio peti na tabeli. Drago mi je što kroz takmičenje idemo stepenik po stepenik napred organizaciono i sada nakon 7 godina u Superligi u ovu sledeću ulazimo sa velikom snagom. Tačnije, sa nama su danas svi igrači koji su izneli prethodni deo prvenstva. Organizaciono napredujemo i nadamo se da ćemo napraviti iskorak i priključiti se ekipama u play-offu i pokušat ćemo da maksimalno iskoristimo period priprema za uigravanje ekipe i da što spremnije uđemo u prvenstvo, rekao je Tončev. Novi šef stručnog štaba zahvalio se čelnim ljudima kluba na poverenju, ne krijući zadovoljstvo zbog dolaska u Surdulicu. Hvala na poverenju, verujem da smo se ovim potezom prepoznali u zajedničkom putu ka dobrim rezultatima i ka uspesima. Nema sumnje da je Radnik sredina koja može da pruži izazov i uslove za svakog trenera, da bude stvaralac rezultata i sistema, odnosno igrača. Uveren sam da ćemo zajedno umeti da podignemo kvalitet srpskog fudbala na lestvicu viši. Već sada pozivam sve ljubitelje fudbala i navijače Radnika posebno da dolaskom na stadion daju sud o onome što ćemo raditi narednih meseci ili godina. Novi stručni
štab Aleksandra Linte činiće njegovi dosadašnji saradnici, pomoćni treneri Nemanja Kaćanski i Branislav Bajić, kao i Duško Korać, kondicioni trener. Ekipa Radnika prvi deo priprema obaveće u Surdulici, a od 16. juna sele se na Zlatibor, gde će provesti dve nedelje. Vreme sutra. Nestabilno i svežije s kišom, pljuskovima i grmljavinom, koji će mestimično biti intenzivniji sa velikom količinom padavina. Vetar u skretanju na severozapadni i u pojačanju. Najniža temperatura od 13 do 17 stepeni, a najviša od 20 do 25 stepeni.